U ekocentru na Paliću danas je počeo sa radom 18. naučni skup Tehnologija, kultura i razvoj, koji se održava u okviru obeležavanja Dana grada. Ekonomski fakultet je okupio stručnjake iz regiona koji će u naredna tri dana razmeniti poglede na temu budućnosti Balkana u svetlu tehnologija, kultura i razvoja. Naučni skup pozdravio je i državni sekretar za nauku i obrazovanje profesor dr. Radivoje Mitrović, koji je istakao značaj ovog skupa i posjetio na prošla vremena kada su naučnici na sličnim skupovima determinisali političarima i državnim organima ekonomsku, razvojnu, kulturnu, tehnološku i svaku drugu strategiju, ostavivši im sprovođenje strogo u okvirima koje su definisali. Problem nauke, tehnike, tehnologija generalno je nedovoljno osvetljen u svetu, a posebno u našoj državi i zemljama regiona. Razumevanje sveta, uticaja nauke, tehnike i tehnologija, uticaja dakle nauke, tehnike i tehnologija na društvo, na razvoj društva, na promene tokova u svetu je ključna stvar u onome što zovemo uspeh. Ako prepoznamo kuda svet ide, ne zbog volje bilo kog pojedinca, nego zbog objektivnog uticaja nauke i tehnologija, onda ćemo razumeti i šta mi treba da činimo. I u tom kontekstu za mene kao predstavnika Ministarstva prosvete i nauke je od izuzetnog značaja da ljude koji se ovim problemima bave kao eksperti uključimo u izradu dokumenta koji se zove Strategija obrazovanja Republike Srbije i najveći broj učesnika današnjeg skupa je upravo uključen u izradu ovog važnog dokumenta sa ambicijom da kao eksperti napišu svoje viđenje pojedinih poglavlja od predškolskog obrazovanja zaključno sa doktorskim studijama i celoživotnim učenjem, a da onda tu tako napisanu verziju strategije obrazovanja stavimo na uvid celokupnoj javnosti.